A tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu za ratne zločine u Vlasenici. Među optuženima je i aktuelni načelnik i bivši poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Miroslav Kraljević. Osim Kraljevića, optuženi su Mane Đurić, Radenko Stanić i Goran Garić. Optuženi su u vrijeme obuhvaćeno optužnicom bili funkcioneri stanice javne bezbjednosti Vlasenica. Mještani ove opštine uvjereni su da je riječ o političkim optužbama koje nemaju veze sa realnošću. Mislim da nisu ljudi krivi i da nema potrebe za takvu. Evo, vidjeli se sad šta se desilo tamo u Hagu po presudama. Ovo je provokacija ljudi. Katastrofa. Samo to mogu reći. S obzirom na političku situaciju koja vlada kod nas u Bosni i Hercegovini, to je sasvim očekivano. Postupak tužilaštva BiH, koje je saopštilo da istragu vodi od 2007. godine, iznenadio je i organizacije proistekle iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Pa ovo je surdo, mislim, bez zamjene je ovo iznenađujuća situacija. Pa apsurdno, kako da nije apsurdno to? To je već rečeno i Haški sud je to rekao da u Vlasenici nije bilo ratnog zločina. To je sinhronizovana jedna akcija, okriviti jedan narod. To je vjerojatno nastavak koji presuda Mladiću i ostalo. Svako ko je počinio zločin treba da bude procesuiran, stav je ministra unutrašnjih poslova Dragana Lukača. Ipak, kaže, stvara se utisak da za ratne zločine moraju samo da budu optuženi Srbi. Nadamo se samo da će sudovi koji procesuiraju takve stvari da će biti apsolutno nepristrasni i jednaki prema svima. Optužnica je proslijeđena sudu BiH na potvrđivanje.